Kompanija Teresa's Home Care nalazi se na lokaciji Gurney, Illinois. Bavi se brigom o starijim i nemoćnim licima. Traži negovatelje. Poželjno je da žive u našim objektima, a uslov je da imaju radnu dozvolu i da su nepušači. Svi zainteresovani mogu da se jave na 847-525-2816. 847-525-2816 Teresa's Home Care.